U oči početka prolećnog dela sezone delegacija fudbalskog kluba Partizan posjetila je Arilje gdje je nakon prijema kod predsjednika opštine upriličano crno-belo veče. Mi smo iskoristili priliku da danas u naš grad pozovemo upravu fudbalskog kluba Partizan na čelu sa gospodinom Draganom Palebrkom, Draganom Trajilovićem, mladim igračima, legendama Acom Trifunovićem i Radom Zaladom. Profesor Rajić je onemogućen zbog bolesti i gospodin Kićović nisu stigli ovdje. Danas smo gosti ovdje predsjednika opštine, domaćina prvog čovjeka. Praktično Arilje je 31. grad. Nastavljamo tu akciju koju smo započeli 2019. godine. Prvo podela članskih karata, bilo je prekida zbog pandemije. Zato sam i napomenuo da smo dva puta to odložili, tako da je Arilje sad kao 31. grad došao praktično na red. To je prvi vid akcije. Drugi vid koji je proistekao iz te iste akcije je dečja tribina, gdje je na sve naše međunarodne utakmice praktično do današnjeg dana uspeli smo preko 100.000 dece uzrasta do 14 godina da dovedemo. Sljedeći vid akcije je cilj naš kao fudbalski klub Partizan, kao naša osnovna škola, da radimo na edukaciji, znači upravo te mlade dece, znači čak i ovdje u Arilju, što da ne, da naši treneri iz omladinske škole, da li timski trener, da li kondicioni, da li trener golmana, dođe i radi sa decom u Arilju. To smo započeli, imamo izvanredne rezultate. U razgovoru sa predstavnicima lokalne samouprave škole fudbala Vranić i čelnim ljudima Partizana bilo je razgovora o saradnji i pomoći opštini Arilje u cilju razvoja sporta. Na sastanku između ostalog pričali smo o nekim projektima koji bi u zajedničkim snagama FK Vranić i fudbalski klub Partizan uz podršku Arilje mogli da realizujemo, a to je recimo pravljenje jednog terena sa veštačkom podlogom što nedostaje opštini Arilje i naravno to smo se svi složili da je jako potrebno zbog te dece koja hoće i vole da igraju fudbal. I nadam se da ćemo u što kraćem vremenskom periodu početi u realizaciju takvog projekta i rešiti ga. Naravno, mi smo dobili reč da ćemo od predstavnika fudbalskog kluba Partizan dobiti svu moguću pomoć da u fudbalskom klubu Srbije, u fudbalskom savezu Srbije dobijemo jedan takav teren. Ono što je ostaje na opštini jeste da obezbedi uslove da se takav jedan teren izgradi, odnosno da obezbedi zemljište i da to u narednom periodu rešimo što pre. Još jednom, zaista divna posta, divan razgovor sa predstavnicima fudbalskog kluba Partizan. Ja im želim sve najbolje u nastavku sezone i naravno i da budu drugi. Razgovaramo o infrastrukturi i nadam se da ćemo to u nekom narednom periodu uspjeti da realizujemo, jer i sami ste upoznati, narednih par godina naša država je domaćin i predsjednik Vučić je izneo šta se sve planira, pa da i mi nešto malo zakačimo kada je u pitanju sport. Nama je najbitnija u ovom trenutku infrastruktura. Znači tereni sa veštačkom podlogom, ako uspemo nešto dobijemo. Nadam se da će to uspjeti. Nakon obilaska kompanije Mitex organizovano je druženje navijača Partizana tokom koga je podeljeno 300 novih članskih karata.